الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هو ناش تشي قوله nepravdi i nasilja. Pa ćemo inša Allah ta'ala večeras probati da to završimo. Mi smo bježno rekli da postoje tri vrste nepravde ili nasilja kojeg čovjek čini. Malo ćemo sad decidnije da to pojasnim. Prva vrsta jeste da čovjek učini nepravdu svome gospodaru. Braćo, gotovo je neshvatljivo da slabiji čini nepravdu jače. Prije u robovlasničkom sistemu koji je bio u Americi, ako bi rob nešto učinio prema svome vlasniku, on bi bio žestoko šta? Kažnjen. A ako bi pobjegao, oni bi ih ganjali da ga uhvate, ako ga uhvate šta urade? Ubijaju ga. Neshvatljivo je da je onaj koji slabiji čini neposlušnost i nepravdu onome koji je jači. A zamislite kakvu nepravdu čine Allahovi robovi prema svome gospodaru. I onda se očekuje, kaže Allah je milostiv, on će nam oprostiti. Jedan od najvećih grijeha jeste da čovjek čini nepravdu Allahu subhanahu wa ta'ala. Zašto? Kaže Allah dželle šanuhu: "Vema khalaqtu l-jinna wal-insa illa liya'budun." Ni zbog čeg drugog nisam stvorio džinne i ljude osim da meni ibadet čine. Samo njega jedinog da ispravno obožavaju. Ejna. I da budu njemu jedinom apsolutno pokorni i poslušni. I ono što im naredi, izvrše, a što im zabrani, ostave. Jedna od najvećih nepravdi u neposlušnosti prema Allahu Đelešanuhu, da stepen neposlušnosti čovjeka dovede do kufra i nevjerstva. Zato među sinovima Ademovim imate danas one koji nikako ne vjeruju u Allaha. Imate oni koji nije čuju njegovo postojanje. I imate one koji su njemu širk učinili i na stepen njegovog ili ibadeta njemu postavili su nekoga drugog. Kaže uzvišeni: "Vel kafirune humu zalimun." Zaista su, kaže, nevjernici, pravi, pravcati, nasilnici i oni koji su nepravedni. Ovo je govor koga? Allah subhanahu wa ta'ala. A sad zamislite ovo. Pored ovoga što Allah dželešanuhu nama kaže u svojoj knjizi, muslimanski umet je danas potpao u jednu takvu slabu situaciju da traže da mu nevjernici presuđuju. I da traže da ih nevjernici šta? Zaštite. Allah kaže: "Vel kafirune humu zalimun." Pogledajte Ujedinjeni narodi. Vi ste čuli za UN. Ujedinjeni narodi. U toj organizaciji imate pet takozvanih stalnih članica. Pet takozvanih stalnih članica. Ne možeš ih izbaciti nikada. Od osnivanja dok budu postojali, oni su tu. Samo tih pet država ima pravo takozvano šta? Veta. Šta to znači? Kada nešto glasaju, taman da su sve zemlje na svijetu za da se to, šta kaže, za da. Ako jedna od njih kaže ja sam za ne, projekat pada u vodu, ne usvaja se. Ko pita ostale zemlje, njih stotine i stotine, ko njih pita, niko te ne pita.
Ima li ko snage da se pobuni protiv toga? Nema. Zbog čega? Zato što ti pet glasova pripada najjačim zemljama u svijetu. Amerika, Rusija, Kina, Britanija i Francuska. Pogledajte sada nepravdi i zuluma koje su ovih pet država uradile muslimanima kroz istoriju. Krenimo sa Britanijom. U 18. stoljeću, braćo moja draga, nije postojala ni jedna islamska zemlja na Bliskom istoku da nije bila pod čizmom Velike Britanije. Znate za to? U dogovoru s Francuskom, Francuzi imali između ostalog dole Liban i Siriju. Ovi su ostali sve gore sebi uzeli. Eksploatacija materijalnih dobara muslimana. Koliko je ugušenih života muslimana. Na kraju krajeva Britanija je dala potpis za tvorevinu jedne zemlje na teritoriji Palestine koja se zove šta? Izrael. Je zulom? Je zulom. Francuska. Jeste li čuli, braćo moja, za zemlju koja se zove zemlja milion šehida? Alžir. Milion muslimanskih života je ugušeno. Potoci krvi su tekli kada se je Alžir borio za svoju nezavisnost. Nezavisnost od koga? Od Francuza. Zašto? Jer je Francuska njih okupirala. Milion života ubijeno. I opet muslimani, znači, očekuju od njih da im se oni šta? U nekim odlukama smiruju. Dobro. Amerika, vi dobro znate da u zadnjih 25 godina Amerika je povela dva velika rata protiv muslimana. Nazovi kako hoćeš. Zbog ovoga ili onoga. Rat na Iraku je dva puta poveden. 90. godine, 91. i 2003. I rat na Afganistan također 2001. godine. Milijuni života su uništeni. Dobra muslimana uništena. Dobro. Rusija. Kroz istoriju muslimana koji borave na ruskom području, Kaukazu i tako dalje, vam je poznato. Poznato mi je iseljavanje muslimana u Sibir. Vam poznato to? Stotine hiljada je iseljeno u Sibir na minus 40, 50, 60, gdje su umirali od gladnoći. A rat u Čečeni nije tako daleko. Kina, u Kini koliko živi muslimana, braću? 20 miliona. Koliko? 200 miliona. Jeste čuli, znali za to? A znate li da muslimani Kine ne mogu da poste mjesec Ramazan? Jel to pravda ili nepravda? Nepravda. I ti pet država je u Ujedinjenim narodima koje znači imaju pravo, znači veta. Nikada još nisu donijeli ni jedan nijednu odluku kada je bilo korist muslimana, osim neki dan. Neki dan. Kad su donijeli odluku takozvanoj zabrani gradnje židovskih naselja na području koja je znači od 67. godine koju kontroliš u Kobiba palestinske, znači te snage ili palestinska država. Ali to je što kažu oni, bacanje prašine u oči samo. Ništa dugo. Jer odmah nakon 5-6 dana, opet sam dolazi do deklaraciju, ne znam koliko da se izgradi opet novih naselja. Ljudi ne bendaju. Kaže uzvišen velikaja Fironehomu Zalimun, zaista su nevjernici, pravi nasilnici i nepravednici, a muslimani opet idu i traže da im oni presude u sporovima i idu i traže od njih pomoći. I zatim tu je širk, naravno da čovjek Allahu Đelešanu počini širka, kaže uzvišeni, inne širke la zulmun azim, zaista je, kaže širk, veliko, onaj, velika nepravda, veliki zulum. Vi znate, kaže uzvišeni, laqad kafara alladhina qalu inna allaha thalithu thalatha, kaže postali su nedjelnici oni koji su, kaže, rekli Allah jedan od trojice. Pa znate li da većina čovječanstva danas u svijetu kaže Allah jedan od trojice? Jel tako ili nije tako?
Većina čovječanstva u svijetu danas kaže da je Allah jedan od trojice. Svi kršćani, da li katolici, da li pravoslavci kažu šta? Šta je Isus? Kažu Božji sin. Jedan od trojice. Allah uzvišeni kaže, nekad kefere ledine kalu inna Allahe thalithu thalate. Nevjernici su oni koji kažu Allah jedan od trojice. Jer to širke nije širk, pridruživanje Allahu druga, širke nije širk, širk. Kaže uzviši, inne širke le zulmun azim. Zaista že kaže, širke šta? Veliko nasilje, velika nepravda. I opet nas mali zažmiruju na to. Zatim nepravda koju čovjek učini prema samome sebi. Kaže uzvišeni, وَمَا ظَلَمَهُمُ اللَّهُ وَلَكِنْ كَانُ أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Allah, kome nevjericima, na sudnjem danu kad se budu žalili, ha? Gdje su upali? وَمَا ظَلَمَهُمُ اللَّهُ. Allah im nije nepravdu učinio. Allah ti naredio da ti uđeš u džehennem. Allah ti naredio da činiš grijeh ili ti ga je zabranio. Allah ti zabranio džehennem. I uputio te na stvari koje će te uvesti u džennet. I uputio te na stvari da ih vidiš koje te vode ka džehennemu. I učinio sve te stvari zabranjeni. Odnosno što bi rekli, zabranio ti džehennem. Ne da ti u džehennem. I opet im sam hoće. I onda se žališ. وَمَا ظَلَمَهُمُ اللَّهُ. Allah im nije nepravdu učinio. وَلَكِنْ كَانَ أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Nego su oni ti koji su sami sebi nepravdu učinili. Kako ćeš nepravdu učiniti? Subhanallah. Kaže uzvišeni. وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ. Nemojte kaži sami sebe da ubijate. Nemojte sami sebe da ubijate. A ti danas 20 cigara popušiš. 40 cigara popušiš. Još ti napisali na onoj kutiji i kaže da je cigareta štetna po zdravlje. Jel tako nije tako? Ne znaš šta ministar, po odluci ministarca, ne znam broj taj i taj. Duhan ili cigareta je štetna, ne znam šta piše, je, zaista, a znam da nešto piše u tom kutu. Pušenje ubija, čuj ovo još. I opet musliman dođe, opet, znate li, braćo moja draga, da najviše cigareta se popuši gdje? Na Bliskom istoku, po brojnosti stanovnika. Bliski istok bježi iznad svih država po brojnosti stanovnika po pušenju. Ko je na Bliskom istoku? 90,8,5 muslimani. Arapi. Možete misliti, neko te duhanom ubija, duhanska industrija, šta mislite u čijim rukama? Coca-Cola, šta mislite u čijim rukama? Muslimani koji bi iznesli patenti i imaju tvornicu, oni napravili. Jo, ali znate li da se najviše Coca-Cola popije baš u arapskim zemljama? Ja sam tamo bio. Coca-Cola se pije na svakome koraku. A Coca-Cola je otrov. Coca-Cola je šta? Otrov, to su kažu svi stručnjaci u medicini. Voljeti da popiješ, ne znam ni ja šta drugo osim ovog. Coca-Cola ubija, polako tu ne osjetiš šta tu ubija, truje ti jetu, truje ti krv. Ubija. I opet je musliman pije, pije je musliman. I opet se pojavljuju muslimanski stručnjaci i napiše elaborat tamo kako je Coca-Cola. Kaže, u Egiptu ja kad sam bio doktor i kaže, kad te boli bubrezi, kaže, pij Coca-Colu. Jesto ko mi Allah, brađe. Ode, boliš mi, boli, kaže, što više pi Coca-Cola? Napiše ti elaborat tamo kako je Coca-Cola zdrava. Zdrava! Nemojte kada sami sebe ubijati, a? Va toliko bi jedinkom na tehluke, kaže na drugom mjestu, nemojte sebi same da bocati u propast. Radiš, pazi ovo, kaže Allah, to kramozina, nemojte se približavati bludu. Nemojte se približavati bludu. Allah ti zabranio približavanje čemu? Bludu. Ti to opet uradiš. Nakon 3 mjeseca žena saznala. Ode žena svoje materi. Ostade ti sa tvoje djece. I onda kukaš, što kukaš? Allah ti zabranio ti uradio, sam sebi si nasilj učinio. Snosi posljedice sad koje si uradio. Haj samo tu. Šta misliš? Da od toga oboliš? Da stekneš na tom putu neku bolest? Pa te u kabur baci. Otišao si svome gospodaru od bolesti koja je bila zabranjena. Činio zina. Zinavuk si činio, pa si obolio od toga, pa si preselio. Subhanallah, radi. Braćo moja draga, nedavno sam gledao jedan od daja u arabskom svijetu posjetio Tunis. Između ostalog, u Tunisu u jednom gradu su napravili
u jednoj od tvrđava koji su nekada bile stožer muslimanske vojske, dakle išla da oslobađa, napravili su sad unutra država javne kuće. Javne kuće. I muškarci komotno dolazi iz ovog ili onog grada, dolaze tude, sobe imaš unutra, stane, ulaziš, radiš što hoćeš, platiš, toliko izađeš, ideš svojim poslom. Znate koji se to nema na širi? Ona je bagaža, primjera radi. Ona će tu ostati. Mušterija i mušterija kroz nju će da prođe. Ali te mušterije se vraćaju nekome. Vraćaju se svojoj ženi, vraćaju se svojoj djeci, vraćaju se svojoj majici, svome ocu. Sa grijehom kojeg čini. Kakve su posljedice toga grijeha? U šarijatu ne je poznato. Ali ako se kazna ne izvrši tako, doće ti kazna sa druge strane. Ako se ne pokajiš Allahu dželešanu. Allah zabranio, pogled zabranio. Kao islamski učenjaci, što god budeš više čuvao svoj pogled od tuđe žene, tvoja će ti sve više i više biti draža. Što god budeš više čuvao pogled od tuđe žene, vidjet ćeš u svojoj čari u kojoj nećeš naći nikad drugoj. A što god više budeš gledao za drugom i tuđom, sve više kod svoje nećeš da nađeš čar. Pa će ti biti nije lijepa, pa će ti biti smetani, pa će ti biti ovo, pa će ti biti ono, pa će... a sve druge su ljepše u tvoje. Zašto? Jer ti je ovo pobjeglo ispod kontrole. Ogriješi se Allah dželešanu, samo me sebi si nasilje učinio i posljedice toga grija moraju ti doći. I treća između ostalog jeste nepravda koju čovjek učini prema drugom. Od njegov, od Allahovih robova i od Allahovih stvorenja ostali. Došao hadis koji bilježi Imam Muslim u svome sahihu. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ako neko od vas kaže uzme šibran min al-ardi bi ghairi haqqi. Ako neko kaže od vas otuđi pedalj zemlje od drugog čovjeka. Otuđio si, napravio si papirologiju, sredio si, među si, pomjerio, na bilo koji način si to uradio. Pedalj jedan. Pedalj. Nedavno je procurilo u Egiptu tamo informacije o tome kako generali vojske su odlukama vlade dobili najbolje dijelove zemlje koji se nalaze u Egiptu. Po 5, po 10, po 20 duluma. Zemlja naroda, državna zemlja. Njima podijela samo odlukom, cak, ovaj dobio toliko, ali došlo u javnost. Ali opet možeš šta promijeniti? Ništa. Ko kaže otuđi pedalj zemlje koja njemu ne pripada, nije njegova, bi gajri hakte. Allah dželešanuhu će dati da se oko njega opasa na sudnjem danu 7 zemalja. Kako protumačiti? Tawakahu Allahu ila sebi aradim jevme l'qiyameti. Allah će Dželešanu ga obući, na njega znači nabaciti 7 zemalja na sudnjem danu. Vi znate da nebeski prostranstva na shodnom kuranskom govoru ima koliko? 7. I kaže Allah Dželešanu iz zemalja isto toliko, 7 katova zemlje. Kažu islamski učenjaci, onaj pedalj koji se otuđio na dunjaluku koji ti ne pripada, doće ti na tovare na sudnjem danu u dubini 7 ovih zemalja. Kilometri su pitanje. Šaka zemlje na dunjaluku. A zamisli sad, ova šaka dole, kilometri, kilometri, koliko će to tona da se nabere na sudnjem danu? Koliko tona je u pitanju? I to se natovari na tebe. Greda jedan kad padne na tebe, ubijate. Zemlju treca malo, hup, ljudi umru. Šta misliš, tone na tebe zemlji da se strovali? Tako će biti na sudnjem danu. Samo jedan pedan dan. Ljudi nisu svjesni opasnosti u koji su pali. Drugom hadisu koji bilježi Muslim u svome sahihu kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kala Allahu, rekao je kaže Allah dželešanu. Salatetun ana khasmuhum yawm al-qiyamati. Ja sam kaže trojici protivnik na sudnjem danu. Trojici protivnik na sudnjem danu.
I spominje na kraju hadisa وَرَجُلُمْ إِسْتَجَرَ أَجِيرًا. I čovjek kaže koji je uzeo sebi najamnika, pa se njima okoristio, čovjek svoj posao uradio. وَلَمْ يُطِي أَجْرًا. Pa mu kaže šta? Ne plati za ono što je uradio. Možete zamisliti? Imaš firmu, da, imaš radnike, pa si zakinuo nekoga za sat, nekog za pet, nekom za deset, nekoga za dnevnicu čitavu, nekoga za pola mjeseca, neko te napustio, ne, sad ni dobiti nikako. Subhanallah al-azim. Ko će te spasiti na sudnjem danu? Zašto? Jer će Allah biti protivnik protiv tebe. A branit će onoga kome si nepravdu učinio. Zamislite koliko ljudi su zakinili druge po ovome pitanju. A svako od vas, ja sam ubiđen, je ovo osjetio na svojoj koži. Makar da je nekomu zakinuo sat njegovog radnog odnosa gdje je imao. Da li u firmi, da li kod nekog privatnika, da li je išao u nadnicu. I navećemo još jedan rivajet po ovom pitanju koji bilježi imam Buhari i ostali, gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem uddibet il mra'a, kaže žena je kažnjena fi hirretin, zbog mačke. Kažnjena je, kaže, uddibet azab, mučena u patnji, ali to je već završen čin, znači već ono gotovo, to se dogodilo, zbog mačke. Habeset ha. Fematet džu'a, kaže, koju ona zatvorila, pa je, kaže, umrla od gladi. Fedeharet fiha nara, pa je zbog nje, kaže, fedeharet, gotovo već. Ušla je, kaže, već uđa u vatru. Zbog mačke. Zbog mačke. Zbog krave. Zbog ovce. Imaš ovce. Ha, fino ti kad prodaš i kad zaradiš. Ali ne znaš da ćeš možda zbog te ovce na sudnjem danu da ispaštaš. Jer si bio prema njoj čak nepravedan. Imaš, nabavio sebi psa da ti čuva nešto, da ti čuva ovce, da ti čuva ne znam nija. Zbog njega možeš da uđeš u džehennemsku vatru. Imaš kravu, imaš konja. Ljudi moji, ja znam ljude koji su imali konje, sjećam se dobro čovjeka jednog koji imao konja. Jedne noći vozio je drva ili je sijeno bilo pita, znam kad je zapao, ja sam pio tada mali snijeg, je bio zima, konje zapao, ne može da izvuče, pa on je njega ogulio sa onim bićem. Ogulio sa onim bićem. A taj se već vratio Allahu dželešanu. Već se vratio Allahu dželešanu. Zbog mačke u džehennem. Zbog mačke. Šta misliš zbog vjerničke krvi? Šta misliš zbog vjerničke krvi? Zbog vjerničke časti? Ha? Oni ko ne vodi računa o tome. Došlo nam u rivajetu, jedan se rivajet pripisio na Abbasu, jedan se, kako Ibn Hibban navodi, Allahom poslaniku stavu sveme, kad je pogledao u Kabu, rekao ti zaista šta? Ogromna čast. Ali kaže šta? Čast muslimana veća od šerefa koje Kaba ima. Čast muslimana. Da udariš čast muslimana, vjernika, samo na čast. On je ovaki, on je idiot. I šta on zna? Udario se na čast. A šta misliš na čast učenog čovjeka? Kaže uzvišeni, وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ مِنْ قَبَلِكُمْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ مِنْ قَبَلِكُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ وَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا. Kaže, i prije vas mi smo uništavali narode zbog nepravde koji su činili. Narod Allah uništi zbog nepravde. Narod, a kamo li pojedinca? Kamo li jedan grad, jedno selo? وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ. A njima su, kaže, dolazili poslanici sa jasnim dokazima, odnosno, nisu bili od onih, kaže, gospodar, mi nismo znali, niko nas nije upozoravao, među nama nije bilo učenih, među nama nije bilo ljudi koji klanjaju, nije bilo dobri, svi su bili ološ, pa eto, radili smo takve stvari. Ne, jok, Allah neće uništiti narod, a da mu ne pošalje poslanika.
Neće uništiti pokrajinu, a da ne pošalje ljude koji će imati znanja pa da ljudima kaže ne činite to. Zašto? Da ne budu imali opravdanja na sudnjem danu. I došli su im, kaže poslanici, sa jasnim dokazima. Pojašnjena vjera. Imaš sve pred sobom. Danas ima internet. Ukucaš šta hoćeš da izabereš sebi od nekih predavanja ili tematika. Knjiga, ako hoćeš da sebi skineš, možeš da skineš. Tekstova da čitaš, možeš da čitaš. Da upitaš, šta ti se donese, ili čitaš šta god hoćeš. Da gledaš predavanja u živo, da gledaš predavanja snimljena, dođeš na predavanja. Sve je Allah Đelešanu u ovoj zemlji tebi otvorio. Ali jer to narod tako čini? Ja? Nego se, kad uđete u kuće na internet, slušaju pjevačice koje nisu muslimanke, pjevači koji nisu muslimaniča. Znam da su i muslimani. Ali oni zabro opet ono koja nije muslimanka. Kedalike nevzile kavme el muđrimin, kaže Allah. Dalje, kaže, tako mi nagrađujemo, odnosno kažnjavamo narod koji je muđrim, narod koji je zločinački, narod koji je nevaljast, narod koji čini grije, kako uništi? Uništi Allah Đelešanu. Smete sa zemlji. Ne zna se za trag. Zatim kaže, ثُمَ جَعَلْنَاكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ. A zatim smo, kaže, vas učinili da dođete na mjesto gdje su oni bili. Min ba'dihim, nakon njih došli ste vi. Niste naslijedili. Koliko je naroda živjelo u ovoj zemlji prije nas, u ovoj Bosni, koji su bili raznih ideologija, pa su došli muslimani. Naslijedili ste njihove nastambine, njihove zemlje. Allah Đelešanu je možda uništio prije toga. I zatim te Allah Đelešanu poslao nakon njih. I ne zure kejfe ta'melun. Da kaže, vidimo kako ćete vi da postupate. Odnosno, kako kažu mu fesiri, ako budete postupali kao što su postupali narodi prije vas, i vi ćete biti šta? Uništeni. A ako budete od onih koji ćete obožavati Allaha Đelešanu i od njega oprosta tražiti, bit ćete od naroda koji će uspjeti. Jer čuvate njegovu šta? Njegovu vjeru. Međutim, pa kad pogledate naš narod danas koji je oko nas i mi i ostali, kakav je narod? Narod koji je naslijedio one koji su bili prije nas, koji su uništeni, a mi radimo istine postupke koje oni rade. Čekaj, očekuješ spas? Kako da te spasi Allah Đelešanu? Na dva mjesta u Kur'anu vraća Allah Đelešanu, kaže između ostaloga, kada govori o nevjernicima, njim nagradama na sudnjem danu, šta ih čeka i tako dalje, kaže la'natullahi ala zalimin. Neka je, kaže, Allahovo prokletstvo na nasilnike, ljude koji su nepravedni. A nepravda, rekli smo, prema Allahu, prema sebi i prema drugima. Svi se nalaze u ovome. Svi se nalaze šta? U ovome. Govorili su islamski učenjaci, sjećam se kad sam bio u Egiptu, kaže, subhanallah iladim, ništa nam kaže, nema čudnije. Ljudi, kaže, koji čine zulum, ponekad uzmu Kur'an i čitaju, kaže, čitaju ovaj ajet, i kaže uzvišeni, la'netullahi ala zalimin, neka je Allahovo prokletstvo na nasilnike. I opet ne može da progleda. Opet ne može da progleda. Zna da čini nasilje i zna da je Allah Đelešanu ga prokleo i on opet to čini. A zatim dalje, u oba dva ova ajeta Allah opisuje ko su ti nasilnici. Ko su ti nasilnici? Alladine yasudduna an sabilillah. Oni, kaže, koji odvraćaju od Allahovog puta. وَيَبُغُونَهَا عِوَجَا. Ne samo da odvraća, nego ga ljudima ostalim prikazuje šta krivim zabludom. وَهُمْ بِلَا أَحِرَةِ كَافِرُونَ. A oni su, kaže, po pitanju ahireta, ne vjerujem mi u to. Odnosno, braćo moji, ovdje se kaže, njihova djela potvrđuju da oni sigurno ne vjeruju čvrsto na sudnji dan. Pogledajte, prokletstvo Allaha Đelešanu u sodnova dva, eto, odnosi se na dvije samo grupe ljudi. Dvije grupe ljudi koji posjeduju, koja grupa? Jedni koji govore i odvraćaju od Allahovog puta. Braćo, ja sam, između ostaloga, jedan od islamskih učenjaka, Vahid Abdusalam Bali, to je onaj koji je napisao oštri maš protiv zlih sihrbaza. Ovdje prevedena je tako da dano.
je napisano djelo koje govori o gribetu. O gribetu. Opasnosti toga grija, između ostaloga. I dotako se jednom pogleda Krama kaže poseban grije kada čovjek gibeti učene ljude. Poseban grije, težina tog grija. I da on između ostaloga kaže ovako. Onaj kaže, ko ogovara učene ljude i odvraća od onoga sa čim oni su došli i govori i objašnjava ljudima, jeste od onih koji odvraća od Allahovog puta. Zamislite koji je to. Koja je to teškoća? Koja je to belaj? Da govoriš protiv čovjeka koji govori Kur'anom i govori hadithom, a ti odvraćaš ljude od onoga što on govori. Ne samo da odvraćaš, još kaže, to je zabluda. Kur'an zabluda. Hadith zabluda. A govor filozofa, istina. Otkad? Otkad? Braćo, ja sam bio neki dan, Allah mi je svjedok. Slušao sam jednog od ljudi koji su najutjeci, da ne govorim. Ha, pričao je 45 minuta, ni jednog ajeta, niti haditha nije naveo. Niti jednog ajeta, niti jednog haditha nije naveo. Možete zamisliti. Ali on je istina. I ono što on govori je istina. A ono što govori sa ajetima ili haditima, ljude odvraćaju od toga. Ne samo da odvraćaju od toga, nego prikaži taj put ljudima šta da je to ivađ, krivo, zabluda, stranputica. Vahum bila ahireti kafirun. A oni su, kaže, po pitanju ahireta kafiri. Nevjernici ne vjeruju. Zašto? Da oni zaista vjeruju da će stati pred svoga gospodara i da će biti obračunano njima za djela i riječi koje čine ili govore. A ne bi činili to. Ne bi odvraćali od Allahovog puta. Ni bi taj put prikazivali da je on šta? Stranputica ili zabluda. Mi smo spominjali, čini mi se na prošlom edersu, kaže uzvišeni, Wallahu la yuhibbu zalimin, na drugom mjestu, innehu la yuhibbu zalimin. Allah kaže, zaista ne voli one koji nepravdu čini. Innehu la yuhibbu zalimin, on zaista ne voli one koji nepravdu. Na drugom mjestu kaže, innehu la yuflihu zalimun, zaista nasilnici i oni koji nepravdu čini neće uspjeti. Bez obzira koliko je imetka su zgomila u sebi, koliko ga policije i vojske čuvalo, neće uspjeti sigurno. I to se je pokazalo u istoriji i ovo što se događa danas u svijetu i nama očiti dokaz. Kaže uzvišeni sve ćemo šabat završimo. Allah, braćo, ponekad učini da nasilnik nasrne na nasilnika. Da nasilnik nadvlada nad nasilnikom. I to Allah subhanahu wa ta'ala spominje u svojoj knjizi. وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا. I Allah kaže, i mi zaista dadnemo da nasilnik nadvlada nad nekim drugim nasilnikom. Zašto? Bima kanu yaksibun. Zbog dijela njihovih ruku koje su učinili. Između ostaloga, kada mu fesiri tumače ovaj ajet, vi imate, između ostaloga, kažu, nasilnici pokoravaju one koji su slabiji od njih, ugnjetavaju nište. A zatim se dogodi da dva takva vladara nakon nekoliko godina dođu i jedan protiv drugog ratuju. Pa jedan nadvlada na drugi. Ovo je jedna verzija. Između ostaloga, drugi su rekli, ovo je nama dokaz da, između ostaloga, ako narod obični upadne u zulum i nepravdu i nasilje koje čini, Allah Đelešanu će dati da nad njima vlada ko? Pravedan ili zulumčar poput njih ili godi od njih. Zulumčar, poput njih ili bolji od njih. I neshvatljivo je da, ako je narod taj koji je nepravden, čini nepravdu Allahu, samome sebi i drugima, da njima dođe vladar koji je čestit i pošten. Ili da oni izaberu čestitog i poštenog vladara. Kako da oni izaberu čestitog i poštenog kad su oni bez
čestitosti i bez poštenosti. Zato takvima uvijek dođe šta? Neko koji je isti kao oni ili čak gori od njih. Zato se nije čuditi sistemu koji vlada danas u svijetu općenito. Ljudi se bore protiv korupcije, osnivaju urede za korupciju, brojeve prijavite korupciju, posebna policija protiv korupcije. Jel se korupcija smanjila? Samo još ide više. Kako da ne, kada između ostaloga oni koji su taj tim birali su u korupciji. I oni koji su u tom timu su u korupciji. Ma tražiš od naroda da narod ne bude u korupciji. Vi znate da je Amerika 30. godina, ako se ne varam, zabranila prodaju i pijenje alkohola. Vam poznato to? Jesu uspjeli u tome? Nisu. Zbog čega? Oni koji su ga zabrali su ga šta? Pili. Zabranio drugome, a ti radiš haram. Kako da bude, znači, ostvarljivo? Nemoguće. Na polu kavli hada ova stavu fjeru Laha li va rakum. Ako ima neko da nešto upita, sad mi je da sam inša. Allahu ekber, Allahu ekber.